Stefan Karić i Jovana Ljubisavljević, otkako su izašli iz realitija Zadruga, uživaju u svojoj ljubavi. Iako su im rekli da neće uspjeti zajedno napolju, oni su lupili šamar svima koji su tako mislili i započeli su, može se komotno reći, zajednički život. Oni su otvorili YouTube kanal i uzeli su svu moguću opremu za snimanja. Što se tiče te platforme, oni su riješili da svoj život onako svojim fanovima pruže, što bi se rekao žargonski, na tacni. Mnogi su se pitali da li će njih dvoje da osnuju porodicu, da li će doći do toga. Oni su svojevremeno govorili da će doći vrijeme i za to, ali da jednostavno o tome će da obavije se narod kada i bude došlo vrijeme za to. Međutim, ovoga puta oni su otišli na proslavu kod blogerke i bivše partnerke Luke Jovića, Anđele Manitašević, koja je organizovana povodom saopštenja pola bebe. Anđela je u 5. mjesecu trudnoće i čeka dijete sa srpskim fudbalerom Nemanjom Brankovićem, a juče su saznali da će uskoro dobiti i ćerkicu. Naravno, ovo su podijelili i Jovana i Stefan na svojim Instagram profilima jer su bili tu, pozvani su i to su i podijelili. A mnogi su se pitali kada će njih dvoje da radi na porodici, na djetetu, i mnogi su također komentarisali da je napokon i vrijeme da jednostavno i počnu da radi na tome da budu porodica. A hoće li oni poslušati svoje fanove, ostaje nam da saznamo.